Jedan od strateških ciljeva u oblasti zaštite životne sredine koji proističe iz strategije održivog razvoja grada Pirota za period od 2015. do 2020. godine je usvajanje lokalnog ekološkog akcionog plana. Konsultant na izradi ovog dokumenta je preduzeće Aurora Green iz Beograda. Ono na čemu ću insistirati jeste uključivanje javnosti i da taj dokument ne bude samo još jedan od dokumenta koji će stajati u nekoj polici i biti samo potpisan, jel te, kao mnoga strateška dokumenta, već da stvarno ima pravu vrednost, to jest da se po njemu mogu sprovoditi aktivnosti, a za te aktivnosti koje treba grad u budućnosti u narednih 5 godina, znači akcioni plan će se raditi za 2019. do 2023. godine po prioritetima i ciljevima koje građani, zainteresovana, stručna javnost budu prepoznali. Usvajanjem ekološkog akcionog plana izdvajaju se prioritetni problemi u oblasti životne sredine na teritoriji grada i traže se moguće rešenja. U njihovom definisanju učestvuju predstavnici stručne javnosti, institucija, javnih preduzeća i ustanova, predstavnici privrede i mesnih zajednica. Predstavnici mesnih zajednica najbolje prepoznaju te probleme i u saradnji sa građanima da se odredi anketa, da se vidi šta to stvarno građane muči, da se izrangiraju posle ti problemi, jer nisu svi. Naravno, za svakoga je svoj problem najjači, znate, i to je najvažnije i svako bi želeo da samo taj se problem reši. Naravno, mi ćemo onda uraditi, zahvaljujući njihovim nalazima, to jest rezultatima ankete i zahvaljujući, kažem, učešću stručne takođe javnosti, kao i zagađivača. Znači, predstavnici zagađivača, to je privrede koja zagađuje ovaj grad i okolinu, i bio bi nam od dragocene koristi da dobijemo i takve rezultate. Ukoliko na takav način ne budemo mogli da dobijemo te rezultate, dobit ćemo ih preko lokalnog registra zagađivača koji su obavezi da dostavljaju ili nacionalnog registra. Prema istoj metodologiji izrađeni su i ekološki akcioni planovi gradskih opština u Beogradu, Kragujevca i Vranja.